čovjek odavno sanja da osvoji svemir i dotakne zvezde, a činjenica je da još nije dovoljno upoznao ni sopstvenu planetu. Čime se zanimaju naučnici u 21. veku? Šta istražuju istraživači? Saznajte u ovom izdanju RTS Laba. Najznačajnija istraživačka institucija na teritoriji Srbije, pa i u regionu, je Institut za nuklearna istraživanja Vinča. Gošća RTS Laba je direktorka instituta, profesorka, doktorka Snežana Pajović. Dobar dan, dobrodošla. Dobar dan, bolje vas našla. Možete da nam kažete kakve su potrebe čovečanstva, u kojim naučnim oblastima su istraživanja najdinamičnija i najfrekventnija, a u kojima su najuspešnija? Pre svega, htjela bih da vam zahvalim na pozivu. Mislim da je ovakav vid saradnje medija i naučnih instituta veoma značajan u okviru popularizacije nauke, jer nauku približavamo svim sferama društva, našim građanima i napokon se razbija to ubeđenje da je nauka nešto potpuno odvojeno od društva, od javnih politika, od rešavanja svakodnevnih problema. Dakle, ako konstatujemo šta je ono što je, da kažem, najveći problem, ne samo u našoj zemlji, nego i globalni problem, dakle imamo problem zdravlja kad su u pitanju pandemije. Nažalost, pandemija COVID-om, oboljenje COVID-19, koje je još uvek prisutno, sve više nam se nagoveštavaju problemi sa energijom, postoji problem sa hranom, zagađenost sredine i to su, da kažem, neki glavni problemi koji su identifikovani. Što se tiče rešavanja problema u toku pandemije, istraživači laboratorija za molekularnu biologiju, sve tri laboratorije i te kako su bili uključeni na različite načine. Kad je u pitanju energetike, energetska efikasnost, tu imamo jako dugu tradiciju, laboratorije za termotehniku, a također posebno jedna grupa mladih istraživača razvija oblast vodonične energetike koja predstavlja budućnost energetike. Zaštita životne sredine, razvoj ekoloških projekata, to je nešto što je apsolutno tradicionalno u Vinči. Zaštita od zračenja, ali također zaštita i od hemijskih agenasa. Prema tome, svi ti rezultati i te kako su primenljivi u praksi i doprinose rešavanju aktuelnih gorućih problema u društvu. Upravo ćemo sada da pogledamo jedan od tih međunarodnih projekata. Lekovi proizvedeni u laboratoriji za radioizotope na Nuklearnom institutu Vinča rezultat su velikog broja domaćih i međunarodnih naučno-istraživačkih projekata. U laboratoriji za radioizotope proizvode se dijagnostički i terapijski radiofarmaceutici koji je godišnje prime desetine hiljada pacijenata u kliničkim centrima Srbije i Republike Srpske. Prvi radiofarmaceutik koji je registrovan u Republici Srbije je upravo Vinčin tehnecijumski generator, univerzalni molibden tehnecijumski generator, koji se koristi u dijagnostici različitih oboljenja, između ostalog i onih najtežih, infarkta miokarda i malignih tumora. Drugi radiofarmaceutik koji smo registrovali su radioaktivne terapijske kapsule joda, koji se koristi u terapiji hipertireoze i karcinoma štitaste žlezde. Lekovi iz Vinče su specifični jer se koriste u personalizovanim terapijama. Sadašnji projekti i razvoj nove generacije lekova uključuju multidisciplinarni pristup. Mi smo na taj način u saradnji sa našim dragim kolegama fizičarima dizajnirali novi lek koji je na bazi magnetnih nanočestica obloženih radionuklidima i na taj način ćemo imati dupli terapijski, odnosno sinergistički efekat magnetne hipertermije od magnetnih nanočestica i radionuklida koje će putem zračenja ubijati tumorske ćelije. Dodatno je povećanje specifičnosti uvođenjem takozvanog targeting molekula. Na taj način rešavamo veliki problem u nuklearnoj medicini sa postojećim lekovima, jer specifično terapijski delujemo sa ovim našim lekovima na tumorsko tkivo, pri čemu je minimalan toksičan efekat na okolno, odnosno zdravo tkivo.
Nakon radiobeležavanja ovde u vrućim ćelijama, mi idemo dalje, odnosno ispitujemo ovaj naš radiobeleženi potencijalni lek, dalje in vitro u ćelijskim kulturama, gde imamo znači, posebnu sobu za ćelijske kulture koja ima laminarni boks, inkubator, zamrzivač na minus 80 stepeni, gde čuvamo naše ćelije i naravno mikroskop gde pratimo naše ćelijske kulture. Ukoliko sa ovom metodom in vitro ispitivanja ustanovimo da su naši potencijalni novi lekovi toksični za tumorske ćelije, nastavljeno dalje sa in vitro ispitivanjima na eksperimentalnim životinjama. Vidjet ćete takođe jedan instrument, to je Brukjer multimodalni imidžer. Putem ovoga imidžera mi vizualizujemo znači, biodistribuciju u eksperimentalnim životinjama i na taj način pratimo kretanje samog radioaktivnog leka. I na osnovu svega toga zaista bih rekla da je nauka prava umetnost, jer mi za svako novo dizajniranje, novog potencijalnog leka, zaista dajemo svoj lični kreativni pečat. Čuli smo sa koliko ljubavi i posvećenosti o istraživanjima i inovacijama govore vaši saradnici. Da li su istraživači kreativci koliko i naučnici? Kako da ne? Mladi ljudi koji su istraživači, koji u toku svog napredovanja, znači istraživačkog rada, završavaju svoje doktorske teze i postaju naučnici, i tekako su ne samo kreativci, to su ljudi koji su apsolutno predani svome radu, jer nauka je, ja bih dodala na ovaj zaključak koji je dala moja koleginica, nauka predstavlja pre svega duhovno bogatstvo, a onda i materijalno bogatstvo. Bavljenje naukom zahteva jednu izuzetnu upornost, jednu smelost, jedan entuzijazam, jedno posebno interesovanje. U nauci svako istraživanje koje je dobro koncipirano daje rezultat. I ako dobijemo neočekivani rezultat, mi ga žargonski u naučnoj praksi nazivamo negativan rezultat, i on je rezultat. I što je veoma interesantno, kroz istoriju, upravo ti negativni rezultati su bila epohalna otkrića. U svakom slučaju, svaki rezultat koji se dobije na kraju eksperimenta ima svoju naučnu težinu. Jasno. A gost instituta u Vinči je dr. Dmitrij Kamanjin, rukovodilac Odeljenja za međunarodnu saradnju Instituta za nuklearna istraživanja u Dubni. U toku je realizacija nekoliko zajedničkih projekata ova dva instituta i profesor Kamanjin govorio je za RTS Lab. Joint Institute for Nuclear Research is large. Institut za nuklearna istraživanja je velika istraživačka organizacija. To je međunarodna međuvladina organizacija koja se nalazi u gradu Dubna, blizu Moskve u Ruskoj Federaciji. Naš institut je osnovan 1956. godine zajedničkim trudom 12 zemalja i od tada se značajno razvijao. Najpoznatiji rezultati naših istraživanja su super teški elementi, a jedan je nazvan po našem gradu. To je element 105, dubnium. Sredinom 90. godina započeli smo intenzivan kontakt sa bivšim jugoslovenskim istraživačkim centrima, a ključni istraživački centar je Institut Vinča, koji ostaje naš glavni partner na ovim prostorima, a posebno u Srbiji. Trenutno imamo 19 država punopravnih članica i 5 pridruženih, među kojima je Srbija. Naš nuklearni institut predstavljen je na oko 1000 destinacija širom sveta, lociranih u više od 70 zemalja. Sa vladom Srbije smo 2019. godine potpisali dogovor za unapređenje saradnje i trenutno radimo na 24 istraživačka projekta, od kojih je 15 u Institutu Vinča. Vinča ima razvijenu multidisciplinarnu strukturu, što nam je važno. Tu je pre svega radiobiologija kao jaka karakteristika ovog instituta. Svrha projekata našeg nuklearnog instituta, uopšteno govoreći, su fundamentalna istraživanja, ali postoji i veliki broj primenjenih istraživanja. Naprimer, veliko je interesovanje zajednice biologa za korišćenje nuklearnih metoda. Nuklearne metode se primenjuju svuda, u biologiji,
biologiji, u fizici i inženjerstvu. Jedan od naših projekata je novi sudarač čestica koji gradimo u Dubni pod nazivom Nika. U ovom projektu učestvuje i Institut Vinča, a pre svega kroz istraživački rad koji obavljamo u laboratoriji za materijalne nauke u Vinči. Sada je naša misija da tražimo novo partnerstvo. Nedavno su se našoj saradnji pridružili univerziteti u Kragujevcu i Nišu i nekoliko drugih subjekata. Na primjer, jedan od istraživačkih projekata obavljamo u Narodnom muzeju Srbije. Tako da tražimo nove kontakte i sigurni smo da će se saradnja i dalje razvijati. A kako se srpska nauka i naši istraživači kotiraju u međunarodnoj naučnoj zajednici? Da li smo spremni za te sve savremene naučne izazove? Ako dozvolite, ja bih prvo dala osvrt na saradnju sa Objedinjenim institutom za naučno istraživanje u Dubni, koji je također, slično kao Vinča, mada intenzivniji, na mnogo višem nivou, postao multidisciplinarni institut i samim tim su se otvorile veće mogućnosti za proširenje tradicionalne saradnje koja traje već nekih 15 godina sa Objedinjenim institutom za naučno istraživanje u Dubni. Trenutno u institutu se realizuje oko 105 međunarodnih projekata. Također želim da pomenem i CERN. 1954. godine je osnovan CERN i Institut Vinča je jedan od potpisnika osnivanja CERN-a. Naši istraživači koji rade u okviru CMS grupe i u okviru drugih kolaboracija u CERN-u također ostvaruju izuzetno dobre rezultate. Tako da, kada se pogleda broj publikovanih međunarodnih radova, tu nalazite odgovor. Naši istraživači naravno da su veoma priznati i prihvaćeni na međunarodnom tržištu. Sad ćemo pogledati još jednu priču iz laboratorije. Znači, laboratorija za atomsku fiziku sa instituta u Vinči okuplja brojne istraživače, fizičare, hemičare, biologe, fotoničare i inženjere. Zajedno oni rade na multidisciplinarnom pristupu, analizi materijala potrebnih za svakodnevni život. Istraživanja u laboratoriji za atomsku fiziku zasnovana su na mikro i nanotehnologiji, ključnim naučnim disciplinama 21. veka. Laboratorija je podeljena u dve celine. U prvoj se obavljaju istraživanja bazirana na interakciji sa svetlošću, što uključuje biosenzore, fototermalnu terapiju i ispitivanje složenih fenomena u biološkim i fizičkim sistemima. Drugi tim ispituje površine i tanke slojeve. U kom kontekstu mi to ispitujemo? Ispitujemo što se tiče bioaktivnih komponenti, solarnih ćelija za energetsku efikasnost i ove različite tipove katalizatora koji se koriste u zaštiti životne sredine. Tu se koriste specifični fizičko-hemijski postupci korišćenja toplotnog, elektromagnetnog i ionskog zračenja. Ono što je najaktuelnije trenutno, mi formiramo funkcionalne tanke slojeve koji se primenjuju u biomedicini, pre svega da poboljšaju dobar ćelijski odgovor, a da spreče razvoj infekcija i namnožavanje različitih patogena. U tu svrhu deponujemo tanke slojeve na bazi titana s fizičkom metodom katodnog rasprašivanja tankih slojeva. Zatim te tanke slojeve modifikujemo što laserskim zračenjem, što jonskom implantacijom. S druge strane, mi jonskom implantacijom u te tanke slojeve ubacujemo plemenite metale tipa zlato, srebro, čak i bakar, koji imaju antimikrobno dejstvo, čime dobijemo jednu sterilnu površinu koja može konkretno da se primenjuje u biomedicini. Savremena oprema i istraživačka infrastruktura instituta obezbeđuju uslove u kojima mladi istraživači u Srbiji mogu da ostvare zapažene rezultate u svetu nauke. Još iz doba srednje škole pokazivala sam interesovanje ka prirodnim naukama, najviše ka zakonima fizike kojima smo svakodnevno okruženi. Zato sam i upisala Fakultet za fizičku hemiju jer je s jedne strane multidisciplinaran i može dosta da se na naučnoj osnovi pokažu inicijative za budućnost. Kako bi povećao efikasnost titan dioksida, tim laboratorije za atomsku fiziku uspješno je formirao fotokatalizatore
koji pod dejstvom svetlosti razgrađuju određene organske komponente i tako kreiraju interesantne samočisteće površine. Gospođo Pajović, u ovoj emisiji ste za nas otvorili vrata dve laboratorije vašeg instituta i to je samo početak naše saradnje. Ja bih vam se zahvalila na razgovoru i izdvojenom vremenu. Hvala vam najlepše. Otvorena su vam vrata svih 13 laboratorija, 4 centra izvrsnosti, kao i 2 centra koja su u fazi akreditacije, dakle to su centri izuzetnih vrednosti, kao i drugi centri koji su veoma aktivni na tržištu. U svakom slučaju, celokupan program koji smo podelili u 5 integralnih programa koji se realizuju u Institutu Vinča, okrenut je upravo ka dobijanju rezultata za rešavanje aktuelnih društvenih problema kako bi doprineli ekonomskoj stabilnosti i ekonomskom prosperitetu Republike Srbije. Hvala još jednom. Hvala i vama. Programom It Makes Sense ambasada Francuske u Srbiji i Francuski institut u Srbiji žele da podstaknu razvoj naučne saradnje između srpskih i francuskih istraživača u oblastima koje su budućnost nauke. Viktor i njegov gost znaju više o tome. Viktore? Ambasada Francuske u Srbiji i Francuski institut u Srbiji srpskim istraživačima dodeljuju 12 kratkoročnih stipendija. Naš Vukašin je u Francuskom institutu i ima sagovornika. Koje prednosti ova saradnja nudi istraživačima i svetu nauke uopšte? Kada je o tome reč, moram naglasiti da se radi o temama koje oblikuju budućnost naših dveju država. Mi verujemo da će naučnici biti značajni pojedinci koji će postaviti kamen temeljac nove saradnje u naučnoj inovativnosti, a što će dovesti do novih poslova u budućnosti kao i našeg zajedničkog suživota. Možemo da razgovaramo o informacionim tehnologijama, energiji ili sportu, koji je veoma važan za zajedničku saradnju Francuske i Srbije, kao i o hrani. Hrana budućnosti, lek budućnosti. Taj projekat je jako bitan za nas, zato što kroz njega stvaramo prve mostove između srpskih i francuskih naučnika. U prvoj godini Srpsko-francuskog foruma inovacije uočili smo šta Srbija radi u poljoprivrednom sektoru u vreme kada je globalno zagrevanje postalo naša realnost. Vi u Srbiji imate veliki talenat i već sada pronalazite odlične rešenje u primjeni veštačke inteligencije u poljoprivredi, tačnije u zaštiti životne sredine, zahvaljujući smanjenju potrošnje vode i upotrebe pesticida. Tako da pre hodanja po mesecu pokušajmo da živimo najbolje što možemo na planeti Zemlji. Koji je sljedeći korak u daljoj naučnoj saradnji? Mi nudimo jednomesečnu stipendiju izabranim srpskim naučnicima. Oni imaju priliku da provedu jedan mesec u Francuskoj, da upoznaju svoje kolege i partnere. I onda im nudimo podršku pri apliciranju u projektu Pavle Savić, projektu koji zajednički finansiraju Francuska i Srbija. Tako da bi to bio sljedeći korak ovog projekta. Gospodine François, hvala što ste govorili za RTS Nauku. Hvala puno, thank you. Upravo je gospodin Kovandi napravio prvi kontakt sa Fakultetom za sport Univerziteta u Nišu, koji je u tom trenutku bio u grupi 150 najboljih fakulteta sporta i fizičkog vaspitanja u svetu. Dr. Nenad Stojiljković je u okviru projekta It Makes Sense već boravio u Francuskoj na Univerzitetu u Montpellieru. Da čujemo utiske. Moj zadatak je zapravo u Francuskoj bio da ostvarim što veći broj kontakata sa kolegama sa univerziteta u Montpellieru i ne samo sa univerziteta. Tom prilikom ja sam u Montpellieru posetio i CREPS, to je centar u kome se pripremaju vrhunski francuski sportisti. Brzo nakon toga imao sam organizovanu posetu INSEP-u, to je Nacionalni institut za sport u Parizu, gdje sam bio gost njihovog direktora za međunarodnu saradnju, koji je nekada bio i svjetski šampion u kajaku. Ono što je za mene bilo najvrednije nakon povratka iz Francuske jeste što sam ja video da
to što mi radimo na Fakultetu sporta i fizičkog vaspitanja Univerziteta u Nišu je ravnopravno kvalitetu koji imate u Montpellieru, u Parizu i na nekim drugim francuskim fakultetima i univerzitetima. Lični kontakti sa kolegama sa Univerziteta u Montpellieru su također značajni, jer aplikacije za međunarodne naučne projekte obično podrazumevaju da imate međunarodni konzorcijum sačinjen od partnera iz više evropskih zemalja, tako da u svakom narednom pozivu planiramo da obavezno imamo po jednog francuskog partnera. S obzirom da je sportska nauka tesno povezana i sa sportskom praksom, mi također planiramo da tu saradnju iskoristimo da organizujemo profesionalne seminare za sportske trenere. To je nešto što je zapravo nastavak jedne lepe, duge tradicije koja postoji između Srbije i Francuske. Još između dva svjetska rata mi smo imali potpisan sporazum o školovanju naših studenata u Francuskoj i oni su bili vodeći intelektualci koji su osnovali mnoge institucije u našoj državi. Miloš Đorđević, viši naučni saradnik u laboratoriji za fiziku Instituta Vinča, bit će jedan od stipendista projekta IT Makes Science zato što it makes sense. Gospodine Đorđeviću, dobrodošli. Hvala, bolje vas našao. Očekuje se put u Bordeaux, ali to je samo nastavak jedne saradnje koja traje već duže vreme. Tako je, pravo ste u potpunosti. Kao što ste rekli, ja sam fizičar, bavim se fizikom visokih energija prevashodno, to u CERN-u, više od 15 godina. Više od 5 godina sam proveo tamo, ali u poslednjih par godina bavim se također i biofizikom. Član sam kolaboracija GN4 i GN4 DNA i to u okviru grupe Institutu Vinča u kojem radim, a ta grupa već više od 10 godina ima izuzetno uspešnu saradnju sa vodećim istraživačima u oblasti biofizike, posebno u Francuskoj. U pitanju je laboratorija koja se zove Laboratorija za fiziku dve beskonačnosti. Zašto dve beskonačnosti? Zato što oni u okviru te laboratorije povezuju korišćenjem tehnike i metoda nuklearne fizike znanja i razumevanja beskonačno malog, kao što su recimo elementarne čestice koje proučavamo u CERN-u, ali takođe i veoma sićučne, ali značajne strukture koje su DNK lanci reda nanometara. Dakle, takve beskonačno male strukture povezuju također sa nečim što je beskonačno veliko, kao što je, na primjer, kosmos ili kao što su, na primjer, izuzetno visoke energije koje se stvaraju s udarima protona u CERN-u. I beskonačno veliko i beskonačno malo jednako se upravljaju po zakonima fizike. Istraživanjima kojima ću se baviti tokom boravka u Francuskoj, u Bordeauxu, u navedenoj laboratoriji, odnose se prevashodno na Monte Carlo simulacije interakcija zračenja sa živim sistemima, kakve su tkiva, kakve su ćelije, ali posebno u ovom konkretnom slučaju kakve su strukture kao što su DNK lanci. Spomenuli ste CERN, vaš istraživački angažman u samom CERN-u je značajan i dugotrajan. Radite na mnogim projektima i istraživanjima koji su za mnoge možda abstraktni ili zvuče kao nekakva naučna fantastika. Čime se tačno bave naučnici u CERN-u, odnosno šta je u fokusu njihovog istraživanja? Jeste, to ste također potpuno u pravu. Ono čime sam se ja bavio proteklih 15 godina jeste otkriće karakterizacije Higgs bozona, to je bila centralna tema. Higgs bozon je otkriven 2012. u CERN-u, 2013. dodeljena Nobelova nagrada. Bavio sam se fizikom standardnog modela. Standardni model je zapravo teorija koja vam na veoma precizan način opisuje mikrosvet, opisuje ono od čega je mikrosvet izgrađen. To su čestice koje se zovu kvarkovi, leptoni, to je nešto analogno ciglama kad zidate kuću i također opisuje čestice interakcije koje su analogno opet malteru između vaših cigala kad se zida kuća. Poslednjih nekih 7-8 godina rukovodim različitim istraživačkim grupama u CERN-u, pre godinu dana rukovodim većom grupom koja je zadužena za prikupljanje podataka u realnom vremenu, jer se veoma mali deo tih sudara zaista zapisuje, sudarima protona, zarad ispunjavanja ciljeva koje diktira program fizike kolaboracije CMS. Ono što je zapravo centralna tačka, centralno mesto u CERN-u je taj veliki hadronski sudarač, to je poslednji akcelerator u lancu akceleratora i ono što je opet analogija sa nečim što je svetu prijemčljivo i razumljivo je to da je taj akcelerator zapravo jedan veliki mikroskop. Najsavremeniji, najmoderniji mikroskop današnjice koji može da vam da odgovore na pitanja koje su fundamentalni činioci materije i koje su fundamentalne interakcije koje između njih vladaju.
Jelena Cvejić sa Medicinskog fakulteta u Novom Sadu u okviru konkursa It Makes Sense boravi u laboratoriji za okeanografiju u Villefranche na jugu Francuske. Projekat na kome radi obrađuje omega-3 masne kiseline. Jelena je na vezi sa RTS Labom. I ja se trenutno nalazim u jednom predivnom mestu, u Villefranche-sur-Mer, na domak Nice. I tu sam praktično kao stipendista Francuske ambasade za kratke boravke naših istraživača u Francuskoj. Naime, nalazim se ovde u poseti laboratoriji, okeanološkoj laboratoriji Villefranche, koja je praktično sastavni deo Univerziteta Sorbona iz Pariza, ali zbog same svrhe i fokusa i teme se naravno nalazi na ovom prelepom mestu. Obzirom na iskorišćavanje resursa ribe i obzirom na ekološku situaciju, sada se praktično prebacujemo više na neke alternativne izvore uopšte nutrijenata, pa tako i omega-3. I u okviru našeg projekta smo radili istraživanja omega-3 masnih kiselina koje se mogu dobiti iz mikroalgi i nekih novih procesa. Što se tiče okeanološke laboratorije i analize koje ovde radimo, oni su specijalisti za takozvanu izotopsku analizu, to jest analizu izotopskog odnosa u pojedinim jedinjenjima. I na taj način možemo da razlikujemo, na primjer, omega-3 i masne kiseline iste strukture koje su dobijene iz algi ili iz mikroorganizama nekih ili one koje su dobijene iz ribe, što može dalje se koristi i kao način za kontrolu kvaliteta određenih proizvoda, a također mogu dati informacije i o metaboličkim putevima u određenim organizmima. Ono što je meni sada nešto što, da kažem, me inspiriše je da povežem nauku i svakodnevni život, da se sva ta znanja, informacije koje mi delimo u nekim naučnim krugovima u okviru različitih publikacija, zaista nekako prevedu i nekako postanu dostupna u svakodnevnom životu i da mogu da se koriste upravo za poboljšanje generalnog kvaliteta života svih nas. To je ono što je sad meni nešto najinteresantnije. Jelena, hvala vam na razgovoru. Miloše, koje osobine istraživač mora da poseduje? Šta je to što ga gura napred? Da li postoji neki glavni motiv i da li se možda slučajno nekada desi da dođete do nekog rezultata koji nije zadovoljavajući? Pa vidite, istraživački poziv je životno opredeljenje. Dakle, to nije običan posao koji se radi u definisano radno vreme, to je zapravo svakodnevni, celodnevni, jedan ispitivački odnos prema problemima koji su pred vama, ali i prema životu uopšte i prema samoj realnosti. To je neophodno, je, dakle, jaka želja za saznanjem, za razumevanjem, za jaka volja također da se prebrode različiti problemi i prepreke, ne samo u okviru samog rada na koje ste fokusirani stalno, nego u smislu i obezbeđivanju uslova da bi ste mogli da sprovedete taj naučni rad. Dakle, to je jedna borba, svakodnevna, neprestana borba sa mnogo poraza nakon kojih je potrebno također podići se i nastaviti dalje. Što se tiče nekih postojećih problema kao osnova za novo istraživanje, treba uvek dati neku slobodu. Postoje neki trendovi u nauci koji su uvek aktuelni. CERN je više decenija u trendu. U trendu je, recimo, sada je mašinsko učenje, istraživanje DNK lanaca, molekularna biologija, u trendu je, recimo, istraživanje grafena, istraživanje ljudskog mozga. To su sve veliki projekti, veliki konzorcijumi koji dobijaju veliko finansiranje, veliku podršku, čak i medijsku podršku, naravno. Međutim, treba ipak naći način i dati prostor i neku slobodu i manjim istraživačkim grupama i nekim, možda u neku ruku manje atraktivnim, ali vrlo produktivnim istraživanjima iz kojih se često dešavaju neka revolucionarna otkrića. Miloše, hvala vam puno što ste gostovali u RTS Labu. Mi vam želimo puno sreće i uspeha u Bordeauxu i ostalim istraživačkim poduhvatima. Hvala i vama, bilo mi je zadovoljstvo. Bilo bi dobro kada bismo svi imali duh istraživača. Zapamtite, u naučnim istraživanjima svaki rezultat je korak napred. RTS Lab gledajte i na RTS Planeti i pratite nas na društvenim mrežama. RTS Nauka ostaje mesto vašeg susreta sa najboljim naučnim programom.